Odbojkašice Beograda pobednice su prvog po redu memorijala Miroslav Aksentijević koji je prethodnog vikenda održan u Valjevskoj hali sportova. Beograđanke su u finalu ubedljivo savladale domaćina Valjevo rezultatom 3:0 po setovima 25-18, 25-18 i 25-9. Ipak devojke Radovana Stojanovića nemaju za čim da žale, naročito zbog činjenice da su u polufinalu uspjele da savladaju razvojni tim Partizana koji se u duelu za treće mjesto sastao sa ljiškim Spartakom. To je bila prava test utakmica pred početak sezone. Igrali smo protiv ekipe Crno-Beli koja je s nama inače u ligi ove sezone. Utakmica u kojoj iskreno nisam očekivao da ćemo odigrati na tako visokom nivou s obzirom da smo u završnoj fazi priprema za početak prvenstva. Konkretno kako protiče ceo turnir, kako su gostujuće ekipe zadovoljne? Pa u razgovoru sa kolegama iz drugih klubova vidim da su zadovoljni sa svim na turniru. Potrudili smo maksimalno koliko smo mogli u ovoj situaciji da uradimo. Sad šta je tu je s obzirom na okolnosti, radimo sve što možemo. Šta će biti plan za neke naredne godine kada nadamo se prođe ova epidemija? Trudimo se da pređe ovo u tradicionalnu manifestaciju. Da svake godine u maju mjesecu organizujemo ovaj turnir sa, da kažem, negdje jačim ekipama iz samog vrha i ekipama u kojima je Temić radio kao trener, da okupljamo svake godine tu i da traje što duže turnir. Specifična situacija spriječila je beogradske ekipe da odmere snage sa rivalima iz unutrašnjosti prije početka sezone, pa je tako kako smo čuli od trenera Vlade Avramovića, turnir dobro došao pred prvenstvenu trku koja će u mnogome biti drugačija. Zadovoljni smo turnirom, ovo je provere koja je nama trebala, da ekipa Valjeva sa kojom smo sinoć igrali, poraženi smo 3-2, mi smo u istoj ligi, tako da ovo dobra neka provera, već u trećem, četvrtom kolu se vraćamo ponovo za Valjevo. Što se tiče ekipe Liga, vrlo iskusna ekipa i ekipa koja sa ovakvim sastavom mislim da će juriti ulazak u Superligu, što nama znači da sa takvom ekipom okušamo da vidimo koliko naša mlada ekipa može u ovom trenutku sa takvim protivnicima i ovo je sve u sklopu pripreme za prvenstvo koje nam kreće za 15 dana. Valjevo se ovom prilikom sjeća Miroslava Aksentijevića, najboljeg odbojkaškog trenera iz ovog grada. Kako je neko vaše sjećanje na njega? Imali ste vjerovatno prilike da razgovarate sa mnogim o njegovom radu? Pa, poznavao sam ga površno, tako da što se njega tiče, čuo sam sve najbolje. Jedan iskusan i uspješan trener, nažalost povod je ovakav kakav jeste. Nadam se da će ovaj turnir zaživjeti kao uspomena na njega. U duelu za treće mjesto Spartak je savladao Crno-Bele 0-11 iz Beograda rezultatom 3:1 po setovima 25-17, 29-27, 22-25 i 25-14. Već u uvodnom kolu početkom oktobra Valjevke očekuje novo iskušenje protiv ekipe AS Batajnice i direktno konkurenta za plasman u viši rang.